Opštini Šid je po prvi put pripala čast da organizuje jedno od preliminarnih takmičenja za učenike osnovnih i srednjih škola koja se odvijaju u sklopu sportskih igara mladih. Događaj je otpočeo šarenim vatrometom i paljenjem vatre, nakon čega su organizovana nadmetanja. Razdragana i nasmejena dečija lica uverila su nas da je ovaj događaj i ovakva vrsta druženja pun pogodak organizatora. Kako ti se sviđaju ove sportske igre i da li si sretan što učestvuješ? Pa, jesam, srećan sam i dopale mi se ove sportske igre. Super, meni je to sve zanimljivo, što se svi zajedno družimo, igramo, takmičimo i tako to. Meni se baš lepo sviđa, zato što se družimo. Cilj ove manifestacije jeste razvijanje sportskog duha kod mladih, fer igra, druženje i sticanje prijateljskih odnosa, istakao je generalni sekretar Sportskog saveza grada Sremska Mitrovica Nemanja Crnić. Sportske igre mladih su nešto drugo, to je praznik sporta, takmičenja, sve je besplatno za decu i pokušavamo da ukažemo da svako dete treba da se bavi makar na rekreativan način sportom, da nije sport samo vrhunski sport, već sport je način života i nama je bitno da ta deca odrastaju zdrave ljude, a rezultati u sportu su ono što dolazi kasnije. Opština Šid je po prvi put uključena u sportske igre mladih i nastojaće da u buduće redovno bude jedan od domaćina, kazao je na samom početku predsjednik opštine Šid Zoran Semenović. Potrudit ću se da zajedno sa ljudima koji vode sport u šidskoj opštini ovo postane tradicija. Želim svim učesnicima danas lep sportski dan, da se naša deca pre svega lepo druže, da pokažu svoje talente i nada se da i u budućnosti imamo ovakvih manifestacija. Sekretar Sportskog saveza opštine Šid Branko Novaković zahvalio se organizatorima ovog velikog događaja na prilici da se manifestaciji priključe i deca iz šidske opštine. Ja bih se zahvalio svim profesorima i nastavnicima naših škola koji su danas doveli decu ovde i omogućili im da se takmiče, da se igramo, da se zabavljamo, da deca već u samom početku svog školovanja shvate da je sport nešto lepo i nešto dobro za njih, za njihov razvoj i dalji život. Sportske igre mladih jedna je od najvećih sportskih manifestacija u regionu u kojoj je do sada učestvovalo preko 2 miliona dece osnovnih i srednjih škola. Uskoro sledi regionalno i finalno takmičenje. Posle ovog opštinskog takmičenja ove drugare očekuje regionalno, oni najbolji na regionalnom idu na veliko državno finale koje će se održati na Zlatiboru u posljednjoj nedelji jula, a onda pobednici državnog, ja se nadam da će među njima biti i deci iz Šida, idu na veliku međunarodnu završnicu u Splitu koja je sredinom avgusta, tamo ćemo proslaviti naš 25. rođendan. Kao što znate, igre u Srbiji postoje 8 godina, u Bosni i Hercegovini 11 i u Hrvatskoj 25, tako da nas ove godine tamo očekuje pravi spektakl, pošto je UEFA fondacija u sportske igre mladih, oni su nam obećali da će doći najveće zvezde evropskog fudbala, među kojima su i naši ambasadori Nemanja Matić, Edin Džeko, pomozi mi Luka Modrić, i oni će odigrati jednu revijalnu utakmicu sa najboljim malim Simovcima. U pet disciplina, uličnoj košarci, malom fudbalu, odbojci, igri između dve vatre i atletici, učestvovalo je oko 500 mališana iz šidske opštine i teritorije grada Sremska Mitrovica.